javljanje za nivo 703, nevažeći glasački listići. Može se konstatovati da nije bilo bitnih povreda izbornih propisa, izbornog zakonodavstva. Može se reći da nije ništa bilo što bi ukazivalo na izbornu krađu i sve ono što je na neki način bila stvorena slika u medijima i u javnosti prije ovoga što je izvršeno u glavnom centru, znači prije brojanja ovih glasačkih listića za ovaj nivo 703. Predsjednik PDP-a i kandidat ove stranke za srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, Mladen Ivanić, nije danas htio da komentariše ovakav ishod. Rekao nam je da će sa komentarima sačekati do zvanične objave. A evo komentara iz SNSD-a. Mladen Ivanić i PDP već mjesecima okrivljuju Republiku Srpsku za izborni kriminal. Sada je konačno jasno da od toga nema ništa i bilo bi barem politički korektno. Mladen Ivanić i PDP izvinu Republici Srpskoj i javnosti Republike Srpske, jer oni su na ovaj način okrivili nekoliko hiljada ljudi za izborni kriminal, pošto u Republici Srpskoj postoji više od 2000 biračkih mjesta. Sada je jasno da je ta priča sročena kao opravdanje poraza i kao opravdanje pokušaja da se sa Zlatkom Magumđijom i SDP-om načini vlast i da se namakne pet poslanika u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine kako bi zakoni prolazili, kako Ivanić kaže, a u stvari zakoni po čefu Zlatka Magumđije.